Dobro poznata špica, ali muzička podloga označili su početak još jednog našeg zajedničkog druženja na talasima Radija Herceg Novi i u programu Televizije Herceg Novi. Vrijeme je da vam poželimo dobrodošlicu u Novsko jutro, koje ćemo i ovog puta početi sa onim dobro poznatim riječima. Dobro jutro Herceg Novi i dobro nam došli u ovo prohladno Novsko jutro. Herceg Novi jutros jedini grad, u stvari pored bara, jedini grad koji je u plusu. Dakle, čitavih plus dva stepena, a minus je ispod nule je u cijeloj Crnoj Gori. Dobro jutro Herceg Novi, dobro nam došli u Novsko jutro. Lijepo smo startovali ovo naše jutrošnje druženje i bit će još ljepše sada pošto mi se u studiju pridružila Željka Čepić, dobro poznati glas i lice naše. Dobro jutro. Hladno nam je jutros i ovoga jutra nam je hladno, ali samo gledam jutros, evo ko ima priliku da nas vidi, znači još samo jedan kamin ovako tu da naložimo. I... Mislim da nam bi samo bravo. Još to nedostaje, drugo ništa, drugo sve imamo. Ali slađe, jutros je toplije, jedan stepen temperatura vazduha u našem gradu, tako da je značajno toplije za razliku od prethodnih. Naspram jučerašnjih minus 3-4 u stvari koliko je bilo, zavisi u kojem dijelu grada. Pa ovo je i tekako to, ovo je pretoplo. Pretoplo, do 11 stepeni danas, ali nije tako toplo recimo na Žabljaku, jutro se minus 7 i također kažu da pada snijeg, 41 cm i dalje, visina snježnog pokrivača i to je ujedno i mjesto gdje ima najviše snijega u Crnoj Gori, mada eto, da podsjetimo da je juče izmjeren temperaturni rekord u minusu kada je Crna Gora u pitanju i to je bilo minus 33 stepena koliko mi se čini selo Kosanica na domak Pljevalja. Dakle, minus 33, super nam je sa ovim našim, minus 3, odlično, znači, ili jutros 1, tako da... Bez teksta, znači, gdje je onaj kamin, da dodamo koje dodamo mi to. Sunčano će biti, na sjever umereno do potpuno oblačno, uglavnom suvo, prije podne ponegdje umeren do pojačan sjeverni i sjeveroistočni vjetar. Kao što rekao smo, minus 3 će biti maksimalna na sjeveru, a 11 stepeni kod nas na divnom našem jugu uz moru. Uz moru. Dobro. Sad baš nešto razmišljamo. Evo, svako jutro počinjemo ovo naše druženje sa izvještajem o vremenu i nešto posljednjih dana uhvatim sebe kako se često žalimo. U stvari nije to žaljenje da se žalimo. Ne žalimo se, ali da je hladno, hladno. Pričati o vremenu to je nešto što je uvijek aktualno. To je jedna stvar, a druga stvar je to je nešto što je sasvim normalno. Normalno da saopštimo prvo ljudima, pogotovo onima koji još uvijek nisu izašli iz svojih kuća, stanova, pa da znaju šta ih čeka kada izađu. Naravno. Šalim na stranu, kažem, volim da se šalim, pa kažem ispada da kukamo svako jutro, te zima, te kiša, te sunce, te ovo. Ali... sve nam nešto smeta, ili nam je vruće ili nam je hladno. Ali sve samo lijepo nam je, u stvari lijepo nam je. Kad pogledamo kroz prozor, kad vidimo, onda sad, evo već sada je toplije nego što je bilo odmah ujutro čim smo izašli iz kuće, već je sad puno, puno ljepše i još jedno sat vremena i bit će fantastično za jednu šetnju pored mora. Apsolutno, ali kao što jutros moj kolega reče, od ponedeljka nas čeka kiša, tako da uživajte u ovim danima, jeste prohladno, ali svakako je za uživanje. Idemo dalje, svi će danas imati struju, pa svi će i sutra imati struju. Odlično. Nema najava iz Crnogorskog elektrodistributivnog sistema da će biti ikakvih radova koji mogu da uslove da određeni dijelovi grada nemaju struju, tako da to je nešto što imamo iz Crnogorskog elektrodistributivnog sistema. Ovo je svakako period jutra i novskog jutra kada podsjetimo sve naše slušalce i gledalce na radno vrijeme COVID ambulanti. U Igalu je to od 8 do 13 sati, na Toplo je dvokratno od 8 do 13 i od 15 do 20 sati, pa ćemo i ovog jutra podsjetiti sve vas da ukoliko vam je potreban detaljniji raspored rada izabranih ljekara ili specijalista, to možete naći na našem portalu rthn.co.me u segmentu servis, naći ćete raspored ljekara odnosno do petka u glavnoj zgradi Doma zdravlja, ali i u ambulantama. I onda idemo kao i obično... Da počujemo.
Da putujemo. Da putujemo, idemo do autobuske stanice, idemo. Da vidimo ko je jutro spošao, naši ko je došao. Dežurni su uvijek raspoloženi da podijele informacije, tako je bilo i ovog jutra. Kažu da nema kašnjenja ni kada je riječ o polascima, niti kada je riječ o dolascima u naš grad. Do 7.30 su stigli Božurovi autobusi iz Beograda i sa Pala, stigao je i Transjug iz Beograda, a u nastavku očekuju Lens iz Novog Sada, Royal iz Niša, Blue Line i Jadran Express iz Subotice, Royal iz Beograda. Svi će oni do 11.30 biti doći u naš grad. Međugradski saobraćaj se odvija po redu vožnje i naravno mjesta ima u svim pravcima ako odlučite da putujete. I onda Slađa doda. Broj 321-225 je broj telefona na koji možete dobiti dodatne informacije i samo ću još da dodam. Vidiš kako smo dobro krenuli. Em nam je sunce, em je sad malo toplije nego što je juče bilo. Em ima snijega na Žabljaku, em imamo struje, nema prekida u napajanju električnom energijom, nekasne autobuse. Šta Slađo dalje, šta? E sad da vidimo, idemo do aerodroma. A nije baš tako sjajno. Samo dva leta danas iz Tivta, oba su ka Beogradu u 10 sati 25 minuta i u 15 sati i 5 minuta. Kada je riječ o redu letenja iz Podgorice, ne možemo reći da je značajno veći broj polijetanja. Danas samo 5 letova iz Podgorice. Prvi jutarnji su već realizovani ka Beču i Beogradu, a jutarnji ka Istanbulu, koji je inače planiran u 9 sati i 5 minuta, otkazan je. S tim što mi nemamo detaljne informacije zbog čega je do toga došlo, ali let je otkazan, preostaje jedan u večernjim satima i to je u 20 sati i 5 minuta ka Istanbulu. E pa dobro. Sigurno oni kojima je otkazan znaju i zbog čega i na koji način će se dovijati ukoliko imaju neki povezan let međunarodni koji ih očekuje dalje. To je u stvari najnezgodniji dio priče. Aerodroma, tako je. Ako imaju neki povezani let, to je problem. Ako je konačna destinacija Istanbul, onda je u redu, ali malo je takvih, ali dobro. Baš tako, obično tako biva da su vezani neki letovi. Ali da se mi spustimo na zemlju. Da se spustimo na zemlju i da kažemo prije nego što čujemo izvještaj iz Automoto Saveza Crne Gore. Ono što se dešava u našem gradu na dijelu lokalnog puta u naselju Ratiševina, na potezu od skretanja za Sušćepan do novog puta u Ratiševini, saobraćaj je danas privremeno zabranjen od 8, dakle već je počelo, do 13 časova radi nesmetanog i bezbjednog košenja pojasa uz lokalni put i naravno ovo je na zahtjev koji je stigao iz ove mjesne zajednice. Dakle, od 8 do 13 sati ovaj dio puta će biti zabranjen za saobraćaj, ali svakako da bi se stvorili još bolji i ljepši uslovi. Pospremamo grad. A onda da čujemo naravno i kako je stanje na putevima u Crnoj Gori. Dežurna u Auto Moto Savezu je Oseja Nikolić. Mi joj želimo dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Učesnici u saobraćaju jutro se očekuju uglavnom suvi kolovoz je na putevima u višim predjelima zbog niskih jutarnjih temperatura, moguće je pojava poladice. Mjestimično je vidljivost smanjena. Neophodna je oprezna vožnja prilagođena vremenskim i saobraćenim uslovima. Upotreba pneumatika za zimsku upotrebu za sva motorna vozila obavezna je na putevima gdje je to naznačeno signalizacijom bez obzira da li na tom putu postoje zimski uslovi. Na magistralnom putu M3 na dionici Danilograd-Podgorica u toku je rekonstrukcija puta. Saobraćaj se na mjestima izvođenja radova obavlja jednom trakom naizmjenično, mogući su i povremeni prekidi saobraćaja ne duži od 15 minuta. Zbog izvođenja radova na izgradnji bulevara u Podgorici od raskrsnice Podgorica-Cetinje-Nikšić do Komanskog mosta izmijenjen je režim saobraćaja sa dvosmjenog na jednosmjeni na mjestu izvođenja radova. U toku su radovi na izmještanju vodovoda od hotela Maestral do plaže Kamenovo u Budvi. Saobraćaj se obavlja jednom trakom naizmjenično na mjestu izvođenja radova. Saobraćaj je umjerenog intenziteta, a u protekla 24 sata na putevima u zemlji dogodilo se 15 saobraćajnih nezgoda u kojima su 4 osobe zadobile lake povrede. Iz Automoto Saveza Crne Gore bilo bi to sve za ovo jutro. E,
E, sad kad smo već od Željke saznali i kolika nam je temperatura u gradu i kako nas vrijeme očekuje tokom dana, kako rade gradske službe i kakav nam je saobraćaj, sad je već vrijeme i da vidimo, da se osvrnemo na aktualna dešavanja u našem gradu. U prošloj godini registrovano je 3800 poziva za dopunu zahtjeva za legalizaciju objekata. Do sada je riješeno svega 13 zahtjeva, dok je 1250 dobilo rješenje o prekidu postupka legalizacije, što ne znači da ti objekti neće biti legalizovani kada se steknu uslovi, rekao je sekretar za prostorno planiranje i izgradnju Vladislav Velaž. Tokom 4 godine koliko traje legalizacija neformalnih objekata, mijenjali su se zakonski propisi, a veliki broj vlasnika takvih nekretnina i dalje ne mogu da pravno regulišu status imovine. Izmjenom zakona o planiranju i izgradnji 2020. godine pooštreni su uslovi, što je uticalo na sam broj do sada rješenih predmeta. Veoma mali broj rješenja okončan, nekih 13, daj da kažemo, rješenja smo o legalizaciji doneli do sada i recimo 1250 rješenja o prekidu postupka legalizacije. Svi koji su predali traženu dokumentaciju, a nemaju zakonskog osnova, na čekanju su do promjene zakona. Velaš pojašnjava da negativno rješenje nije kraj postupka. Prekid postupka jeste nešto što je opet zakonsko rješenje u skladu sa važećim zakonom. Ljudi su pribavili svu dokumentaciju koja je tražena od njih, koja je po zakonu, i mi donosimo jednostavno ili usled nedostatka važećeg planskog dokumenta ili u slučaju kada se njihov objekat ne uklapa u postojeći planski dokument, znači čekamo donošenje ili plana generalne regulacije ili nekog budućeg plana, sada već znamo da taj plan generalne regulacije neće biti, koji će prepoznati njihov objekat, odnosno koji će dozvoliti legalizaciju istog. Jednostavno, oni su ispunili sve što je do njih, odnosno što je po zakonu traženo, ali prekid traje do stupanja na snagu nekog novog planskog dokumenta. Opština Herceg Novi je prva opština koja je donijela odluku po kojoj će vlasnici nelegalizovanih objekata plaćati uvećanu godišnju rentu. Je vrlo bitno da ljudi budu u postupku legalizacije, da knjiže svoje objekte, da stave teret nelegalnog objekta, jer na taj način jedino ih, ajde kažemo, stavljamo u isti koš kao i legalan objekat, odnosno ne plaćaju uvećan porez. Svi ostali objekti koji ne budu ispoštovali ovu našu zakonsku obavezu, odnosno zakon šta je sve propisao, u obavezi su da plaćaju odluku, odnosno godišnju naknadu ili godišnju rentu. Izmjene zakona o prostornom planiranju naći će se u skupštinskoj proceduri do kraja godine, a kako je najavljeno, te izmjene bi trebalo da znatno olakšaju sam proces. Mediteranski zdravstveni centar Instituta dr. Simo Milošević ponovo će otvoriti vrata za goste i pacijente u ponedjeljak 31. januara, nakon što je zatvoren 25. decembra. Prvi inostrani gosti dolaze početkom aprila, a u najavi je dolazak 110 gosti iz Norveške. Prilog kolege Voja Brajevića. U institutu iščekuju ponovno pokretanje inostranih programa koje je zaustavila pandemija koronavirusa. Početak rada biće u skladu sa svim epidemiološkim mjerama, a među prvim pacijentima su korisnici Fonda zdravstva. Mislim da će biti dinamika prijema ovako, da kažemo, oprezna s obzirom na epidemiološku situaciju. Poštovaćemo sve mjere i u manjem broju će se primati iz dana u dan, tako da bi eto tokom prve nedelje, prve sedmice bilo jedno do 130-140 pacijenata prema nekim planovima. U pitanju su sva odjeljenja koja počinju sa radom. Mali broj samoplatežnih pacijenata, korisnika ECU ponude i terapijskih usluga također je rezervisao smještaj tokom februara. Očekuju i hotelske goste, premda je njihov dolazak uslovljen razvojem epidemiološke situacije. Očekujemo sve dalje po dinamici prijema kako je bilo najavljeno. Prve inostrane goste u aprilu, to smo već najavljivali. Početak aprila, to jest oko 10. aprila, Norvežane, Holanđane, ostale inostrane agencije.
To su za sada sve najave koje stoje. Sad, kažem, ponavljam, pratit ćemo dalje situaciju i eto, imat ćemo dalje neke, kasnije neke možda preciznije informacije za medije. U istom periodu u najavi su i dolasci Holanđana i manjeg broja Njemaca, dok bi gosti sa ruskog tržišta koji dolaze u individualnom aranžmanu trebalo da počnu sa dolascima u drugoj polovini aprila. Što se tiče danskog i švedskog tržišta, ono je za jesen, kao što smo opet ponavljam najavili. Oni sada neće imati proljetnih grupa, nego ovaj jesen, period septembar-oktobar, s obzirom na epidemiološku situaciju i na njihove ovaj najave od ranije. Za sada tako stoji da oni dolaze na jesen. Zimska pauza iskorišćena je za sitne popravke i sanacije, potvrdio je Mračević, te dodao da će prva faza instituta biti otvorena početkom aprila. Nastavljamo sa našim novinskim jutrom. Negdje smo na polovini družina i nastavljamo sa aktuelnim temama. U okviru međunarodnog Interreg IPA projekta Fortitude, istorijske tvrđave koje osnažuju razvoj prekograničnog turizma, Sekretarijat za društvene djelatnosti i međunarodnu saradnju opštine Herceg Novi održao je tokom prethodna dva dana radionicu pod nazivom Razvoj turističke rute u cilju valorizacije i promocije fortifikacionog nasljeđa grada Herceg Novog. Prilog Sanja Milović. Radionica je bila namijenjena turističkim poslanicima uključenim u koncipiranje, diversifikaciju i promociju turističkih atrakcija, posebno onih koji su povezani sa fortifikacionim nasljeđem i urbanim jezgrom. Projekat Fortitude osnažuje prekograničnu saradnju između Crne Gore, Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Promovisat će 15 interesnih tački, odnosno zanimljivih fortifikacionih objekata našega grada i bit će namijenjena kako individualnim posjetiocima, tako i posjetiocima koji putuju i posjećuju grad organizovano u grupi. Također, navedena ruta uključuje mogućnost angažovanja lokalnih licenciranih turističkih vodiča. Svi partneri u projektu će jednom godišnje imati zajedničku noć pod nazivom Noć tvrđava, u kome će učestvovati svi projektni partneri jednom godišnje. Vodeći partner projekta je javna ustanova u kulturi Šibenik, pored nje su opština Herceg Novi, opština Bar, grad Banja Luka i grad Karlovac. Turističke agencije imaće novu ponudu, monumentalni čuvari grada Herceg Novog. Naša ruta će biti ovo što smo danas obišli, što smo učili, što smo uspeli sa turističkim radnicima, turističkim vodičima da kreiramo, da krenemo od Kalni Kule, da idemo do Sahat Kule, Potkovičarske kule, da idemo do Peraških vrata, da se spuštamo do Velikog platoa, da dođemo do Forte Mari, Citadele, da objedinimo kompletno Stari grad u jednu rutu gdje će moći gosti da to dožive na pravi mogući način. Jedna od učesnica radionice, Jelena Milošević, ističe da je provela dva kvalitetna dana u, kako je kazala, fantastičnoj atmosferi. Smatram da je ovakvih događaja potrebno više u našem gradu kako bi ga valorizovali, jer ovaj grad ima ljude koji ga vole i koji žele da ga prezentuju na pravi način i naravno da svi imamo koristi od toga. Projekat valorizuje kulturna dobra, što će svakako biti prioritet turističke destinacije u budućnosti. Također dolazi do uvezivanja više kulturnih dobara u jednu tematsku rutu, što je do sad, da kažemo, nismo imali. Također ta tematska ruta je prilagođena i predstavnicima OSI populacije, što je isto vrlo bitno. Projekat Fortitude je počeo u martu 2020. a završava krajem februara. Ukupan budžet je 1.618.000 eura, dok je za opštinu Herceg Novi opredijeljeno 373.000 eura. Završene su radovi na elektroinstalacijama u područnom odjeljenju osnovne škole Orinski bataljon u Baošićima. Veliki kvar koji je sada saniran doveo je inače do prelaska na online nastavu. Iz uprave škole za radio, televiziju Herceg Novi kazali su da je sve spremno za početak drugog polugodišta koji će đaci pohađati iz školskih klupa. Prilog Drinke Krivokapić.
Tokom decembra učenici i nastavnici područnog odjeljenja osnovne škole Orijenski bataljon u Baošićima pohađali su nastavu online zbog neodložnih radova na elektroinstalacijama. Radovi su završeni i od 31. januara učenici se vraćaju u učionice. Radi se o radovima na elektroinstalacijama, to je sve završeno, sanirani su kvarovi i učenici će početi redovnu nastavu u svojim učionicama od drugog polugodišta. Ti radovi su obuhvatili su zamjenu glavnog razvodnog ormana, zamjenu topljivih osigurača, zamijenjeni su automatskim i ugrađena je automatska sklopka. Također je odrađena i dodatna instalacija u učionicama. Vrijednost tih radova je bila oko 5.300 eura i te troškove je snosilo nadležno ministarstvo. Kako ističe, planirane su i druge aktivnosti i radovi, koje za cilj imaju poboljšanje uslova za sve đake koji pohađaju časove kako u matičnoj školi, tako i u područnim odjeljenjima. Poznata pozorišna filmska i televizijska glumica Tanja Bošković biće dio hercegnovske predstave o Sari Bernar. U narednim mjesecima slijedi priprema za realizaciju projekta u kojem će uz popularnu glumicu igrati i novljanin Dejan Đonović. Priča o Sari Bernar je glumičino istraživanje lika i djela legendarne francuske glumice koja je ostavila dubok trag na svjetskoj pozorišnoj sceni. Dokaz da neki za sobom ostave izvanredno mirišljave tragove koji vekovima mogu da žive i to da žive živo, bez obzira na to što je o tome ne postoji nikakvih materijalnih tragova ili su oni bar vrlo retki. Radujem se tome, moja mašta će biti vrlo inspirisana, drugo ja veoma poštujem. U predstavi, čiji je početak priprema najavljen u narednom periodu, Tanji Bošković društvo će praviti uspješni hercegnovski glumac Dejan Đonović. O ovom pozorišnom komadu te podršci koju je pružila hercegnovskom mjuziklu Sano Boki i bogatoj karijeri jedne od najuspješnijih glumica na ovim prostorima, opširniju priču donosimo u emisiji Talasi kulture od 20 časova. Ako ste sinoć gledali emisiju Talasi kulture, a sasvim sam sigurna da ste uživali, imali ste šta da čujete od divne, predivne Tanje Bošković. A ako kojim slučajem ste propustili sinoćnu emisiju, pa možete potražiti i na našem YouTube kanalu, dakle Talasi kulture, lako ih je naći. Sve u svemu vrijedi je pogledati i poslušati šta Tanja priča. A u nastavku emisije mi ćemo da pođemo do dalekog istoka, idemo da vidimo šta se dešava u Kini. Zhang Zhenhao iz Urumqija u autonomnoj pokrajini Xinjiang Ujgur započeo je da uči skijanje kada ima 8 godina, a postao je trener skijanja 2013. Zhang je ovih dana doputovao u Peking, pošto će biti sudija u disciplinama alpskog skijanja tokom zimskih olimpijskih i paraolimpijskih igara u Pekingu. Od trenera do sudije, Zhang Zhenhao neprestano napreduje u svom omiljenom sportu. Zimska olimpijska sela koja se nalaze u Pekingu, Yanqingu i Zhangjiakouu počela su od 23. januara da primaju osoblje reprezentacija iz više od 20 zemalja poput Kine, Velike Britanije, Australije, Kanade, Finske i Sjedinjenih Američkih Država.
Tri olimpijska sela biće zvanično otvorena 27. januara prema svim sportistima i zvaničnicima koji učestvuju u zimskim olimpijskim igrama u Pekingu. U posljednje vreme sam video da su mnogi prijatelji podelili fotografija na kojima uživaju u skijanju. I ja jedva čekam da idem na skijanje. Zamislite, skijanje plus banja plus hot pot. Kako je to uživanje? Dragi prijatelji, da li i vi koji ja volite da idete zimi na skijanje? Možda ste ove sezone već uživali u skijanju u nekom ski centru. Ono što u svetu verovatno malo ko zna jeste da su u posljednjih godina skijanje i uopšte zimski sportovi među Kinezima sve popularniji. Ankete pokazuju da je u skijaškoj sezoni 2020-2021 zabeleženo 20,76 miliona poseta raznim ski centrima širom Kine. U izveštaju o svjetskom skijaškom tržištu se navodi da je Kina vodeća u svijetu po tempu ekspanzije tržišta skijanja. U stvari, brzi razvoj nije zabeležen samo na tržištu skijanja, nego je u galopu i celokupna industrija zimskih sportova u Kini. U 2020. godini ukupna vrednost industrije zimskih sportova u Kini je iznosila 600 milijardi juana, a očekuje se da će ta šifra u toku ove godine dostići 800 milijardi juana, a u 2025. premašiti bilion juana. Od 2015. godine, kada je Peking dobio da bude organizator zimskih olimpijskih igara 2022. godine, došlo je do brzog razvoja industrije zimskih sportova u Kini. Trenutno širom zemlje postoje više od 700 skijaških centara, od kojih 36 u dvoranama. I po tom broju se Kina nalazi na prvom mjestu u svijetu. Drugim rečima, u Kini i stanovnici koji žive u subtropskim područjima također imaju mogućnost da uživaju u radostima koje pružaju zimski sportovi. Što se tiče objekata i opreme za zimske sportove, Kina se za sada i dalje uglavnom oslanja na uvoz. Kad su zimske olimpijske igre u Pekingu u pitanju, svih 9 serija žičara u Nacionalnom centru za alpsko skijanje je obezbedio austrijski proizvođač, dok je opremu za pravljenje snega i izgradnju pratećeg sistema obezbedila italijanska kompanija. Osim toga, veliko interesovanje za kinesko tržište zimskih sportova pokazale su i kompanije iz Francuske, Japana, Češke i Nemačke. Istovremeno, Kina energično radi i na popularizaciji zimskih sportova među mladim generacijama. U tome značajnu ulogu imaju i filmovi i elektronski sportovi sa tematikom zimskih sportova. Vizija o uključenju 300 milijuna Kineza u zimske sportove polako postaje realnost. A koje zimske sportove vi najviše volite? Pišite nam! Tražimo polako minute predviđene za današnje izdanje Novskog jutra i stigli smo do dijela emisije koji je predviđen za sportska dešavanja. Pričamo naravno o vaterpolu i ovoga jutra postavljanjem balona na škveru. Uslovi za rad plivača su se popravili. Povremeno najbolji od njih okupljaju se na mini pripremama koje se održavaju u Nikšiću gdje treniraju na zatvorenom olimpijskom bazenu. Prilog Dejana Bjelića. Tokom decembra plivači Jadrana iz Herceg Novog imali su problema sa treninzima zbog nedostatka bazena. Postavljanjem balona na škveru, uslovi su se popravili tako da mladi plivači iz Herceg Novog mogu nesmetano raditi i popravljati svoja vremena. Povremeno, najbolji od njih okupljaju se na pripremama u Nikšiću gdje treniraju na zatvorenom olimpijskom bazenu. To je bilo
jedno okupljanje od najmlađih do najstarijih. Desetak dana iskoristili smo da treniramo maksimalno, da postignemo obim koji djeca inače ne mogu ovdje da postignu u klubovima zbog raznih obaveza školskih i drugih aktivnosti, tako da odradili smo 18 treninga od maksimalnih 19 i iskoristili to vrijeme na najbolji mogući način. Iz Herceg Novog je bilo 9 plivača, Bulajić Bianca, Marija Terzić, Daniel Adrović, Vasilije Andrić, zatim brat i sestra Lara i Dimitrije Živanović, Jelena Marić, Ivan Antunović. Iskoristili smo to jako dobro. To su najbolji zapravo plivači Jadrana i Crne Gore i u mlađim kategorijama i u kadetskom uzrastu, juniorskom, tako da smo svima dali priliku da iskuse taj vid rada. Ćorović se osvrnula i na naredne aktivnosti koje očekuju plivače Jadrana. Planirano je prvenstvo Crne Gore krajem februara, tako da se pripremamo za to. Trebalo bi da se održi u Kotoru, pošto je to jedini 25-metarski bazen u funkciji. U pitanju su još neke tehničke stvari koje treba da se osposobe na samom bazenu, tako da nadamo se najboljem. Generacijama najbolje rezultate u plivanju u Crnoj Gori postavljali su plivači Jadrane. Sada na škveru, u drugim uslovima, stasava jedna nova generacija. Stasava nova generacija i vjerujemo zaista da ćemo imati sjajne i plivače i vaterpoliste. Nema razloga da ne bude tako, pjeni se voda u bazenu već odavno, a večeras u 18 časova, ako se ne varam, trebalo bi da se igra utakmica. Naime, nova ekipa, nova energija, stare ambicije i uspješna realizacija. Tako bi u najkraćem glasio presjek želja kluba sa škvera pred večerašnji start prve Crne Gore u vaterpolu. Jadran brani titulu. Primorac poslije uspjeha u kupu želi i uspjeh u nacionalnom prvenstvu. Budva i Kataro teško da mogu pomrsiti račune najtrofejnijim klubovima Crne Gore. Ono što je sigurno, prvenstvo će biti neizvjesnije od ranijih sezona. Dakle, večeras na škveru gostuje Budva, dok se na obnovljenom bazenu u Kotoru u gradskom derbiju sastaju Primorac i Kataro. Podsjećamo, start prvenstva Crne Gore bio je zakazan za 12. januar. Zbog pogoršane epidemiološke situacije, stručni savjet Plivačkog vaterpolo Saveza Crne Gore donio je odluku o izmjeni rasporeda prvenstva i novim terminima. Eto, prvo kolo je dakle večeras. I s ovim ćemo završiti sa informacijama iz sporta. Bliže se kraj našeg današnjeg druženja, ali imamo još toliko vremena da vidimo kojim temama su se bavile kolege u štampanim medijima. Dakle, pobjeda, dan, vijesti ispred mene i da vidimo šta pišu. Dakle, prvo pobjeda, blokada udara, sjednica Vijeća za nacionalnu bezbjednost nije održana zbog nedostatka kvoruma. Premijer zakazao novu sjednicu za danas. Propao prvi pokušaj Krivokapića da preuzme bezbjednosni sektor. Pored toga, pobjeda piše, vicepremijer poručio da 4. februara pada vlada, premijer tvrdi da je na djelu državni udar. Abazović kaže, inicirane smjene i razrješenja su odraz nemoći. Pored toga, da vidimo što piše pobjeda, dakle, majke i otpremnine, po znacima navoda, pojele garancije Svjetske banke. Zbog povećane javne potrošnje, država teško da može računati na povoljne kredite. Dalje da vidimo što pišu. Dakle, nakon što je Krivokapić preuzeo rukovođenje Ministarstvom pravde, otvara se i pitanje kontrole tužilačkog savjeta, smanjiti prostor za sumanute političke intervencije. I na kraju, na naslovnoj strani, Marić i Božović ostali nezakonito na funkcijama. Nakon što je premijer preuzeo Ministarstvo pravde, ljudskih i manjinskih prava, prema mišljenju pravnih eksperata, sporna pozicija aktuelnih državnih sekretara u ovom resoru. Sa pobjede prelazimo na dan, dakle, isto centralna tema dešavanja oko pokušaja smjene vlade. Dakle, Krivokapić tvrdi da je na djelu državni udar, Abazović da su razrješenja odraz nemoći. Sada se apostoli gledaju kao jude. Dakle, to je centralna tema na naslovnoj strani. Agencija za sprječavanje korupcije utvrdila da dva ministra krše zakon. Bojanić i Radulović nisu prijavili svoje nekretnine.
Pored toga, Dan piše, sjednica Vijeća za nacionalnu bezbjednost odložena zbog bojkota 5 članova. Premijeru, ministri više ne dolaze na sastanke. Epidemija odnijela 2530 života i juče registrovano 6 preminulih od posljedica zaraze. Crna Gora četvrta na crnoj korona listi. Ono što isto tako i itekako zabrinjava u željezari Toš Čelik, ne nazire se obnavljanje proizvodnje, agonija, 270 radnika traje skoro godinu. Evo Dan isto zabilježio, Crna Gora okovana ledenim temperaturama, najhladnije u Pljevljima, rekordni minus od 33,2 stepena. I na kraju da vidimo šta pišu vijesti, a vijesti na naslovnoj strani se bave Kašćelanom, navodnim vođom kavačkog kriminalnog klana. Kašćelan tražio ubistvo Stanišića. Navodni vođa kavačkog kriminalnog klana sumnjao da ga Podgoričanin prati i posmatra. Jednog od navodnih vođa škaljarskog kriminalnog klana Jovana Vukotića Kavčani su planirali da ubiju na sahrani njegovog kuma Alena Kožara, piše u spisima apelacionog suda. Pored toga, vijesti pišu Front za tehničku vladu sa manjinama. DF zadovoljan što će vlada Zdravka Krivokapića okončati mandat, ali insistira da rješenje za novi kabinet bude traženo u sadašnjoj parlamentarnoj većini koja bi bila pojačana podrškom partija manjinskih naroda. Eto, to su neke samo o tema kojima su se bavili u dnevnoj štampi. Samo ćemo na kraju da podsjetimo, dakle, danas pred nama pretežno sunčan dan, na sjeveru umjereno do potpuno oblačno i uglavnom suvo, prije podne negdje umjeren do pojačan sjeverni i sjeverozapadni vjetar, najviša dnevna temperatura vazduha od minus 3 do 11 stepeni. I za kraj sami, još da vas napomenem da večeras možete pogledati emisiju U četiri oka koju uređuje i vodi koleginica Nina Alorić. Večeras joj u goste dolazi državni sekretar u Ministarstvu zdravlja Veljo Čađinović. Dakle, tema je bolnica Meljine. Prije svega, dakle, bolnica Meljine, ali bit će riječi, ja vjerujem, i o institutu Igalo. Toliko za ovo izdanje Novskog jutra. Hvala što ste bili sa nama, pored Željke Čepić i mene, sa druge strane stakla, veli su kolege u režiji, Petar Gregović i Đorđe Stanojlović. Želimo vam lijep i uspješan dan.